subotu je u osnovnoj školi Stefan Nemanja kao školi domaćinu održano gradsko takmičenje manifestacije Šta znaš o saobraćaju. Ove godine škole su zahvaljujući gradskoj upravi dobile bolje uslove za pripremu i izvođenje ovog takmičenja. Najbolji su bili učenici osnovne škole Đura Jakšić iz Trnave. Učenici iz Trnave tradicionalno pokazuju najbolje poznavanje saobraćajnih propisa i najveću spretnost u vožnji bicikla. Tako je bilo i ove godine. Drugo mesto osvojili su učenici iz osnovne škole Rasko Nemanjić Sava sa Dojevića, dok su u treći bili takmičari iz osnovne škole Bratstvo. Danas na opštinskom takmičenju Šta znaš o saobraćaju učestvuje svih 15 osnovnih škola iz Novog Pazara. Imamo kategorije A, B i C, naravno, kao i svake godine. Najbolji naši kandidati će se plasirati na okružno takmičenje u Kraljevu. Domaćin takmičenje ove godine je zbog najboljih uslova bila osnovna škola Stefan Nemanja. Zbog mogućnosti imanja poligona u samom centru grada, zbog dobre situacije, smo tradicionalno domaćin ovog takmičenja i naravno nastavit ćemo tako dalje u budućnosti. Pripreme za takmičenje odvijale su se ove godine u boljim uslovima jer je gradska uprava obezbedila za svih 15 osnovnih škola po dva bicikla. Svaka škola je dobila po dva bicikla za učenike za pripremu takmičenja u toku cele godine. Svaka škola će imati obeležen poligon i to će sigurno poboljšati znanje naših učenika u saobraćaju. Okružno takmičenje biće održano 7. maja, a mesto održavanja biće naknadno utvrđeno.